Kriza i zapuštenost najvažniji su razlozi neizgrađenosti sigurnosnog sistema, istakli su profesori Fakulteta za kriminalistiku na sesiji Kruga 99 o temi terorizam kao posljedica sukoba politika. Naglasili su da sve agencije u državi imaju nadležnost u sprječavanju krivičnih djela, ali se umjesto toga bave raspravama o tome šta je čija nadležnost. Jedan od najvećih izazova današnjice je terorizam i što prije to shvatimo, prije i bolje ćemo moći da mu se suprotstavimo, istakao je Bakir Alispahić. Da je Bosna u dubokoj političkoj krizi, velikoj društvenoj zapuštenosti, što je jedan od bitnih razloga, možda i najvažniji razlog, da nije izgrađen adekvatan sistem sigurnosti i da ne može da odgovori na izazove koji se nalaze pred njim. Potrebno je iskoristiti sve mehanizme sa posebnim naglaskom na medije da se poboljša društvena, politička i ekonomska situacija, ali i imidž Bosne i Hercegovine. Imate 4 miliona ljudi u Bosni i Hercegovini koji nemaju nikakvog glasa. Tako se protiv terorizma ne može boriti. Dakle, samo u fokusu, u lokalnoj zajednici da se djeluju, da se otkriju svi oni problemi koji opterećuju zajednicu, tek tada se može djelovati protiv terorizma. To je mehanizam. Bosna i Hercegovina je posljedica svjetskih politika i međunarodne zajednice, nakon čega je ta loša politika prenešena na teritoriju Bosne i Hercegovine, gdje je i nastavljena, smatra Alispahić. Loša politika ili politička kriza koja decenijama traje, koja ne da naprijed ovoj zemlji, a posebna je opasnost što je ne da naprijed u smislu konsolidacije njenog sigurnosnog sektora koji je glavni za sigurnost ove države, za kredibilitet ove države u svijetu. Agencije u Bosni i Hercegovini se iscrpljuju raspravama o tome koja je teritorijalno, a koja funkcionalno nadležna za već počinjena krivična djela. Zaboravljaju, ističe Kovačević, da svaka agencija ima nadležnost da djeluje u sprječavanju krivičnih djela.